Nemeti prevaranata koji se pozivaju na opštinske donacije su najviše penzioneri, upozoravaju iz opštine Bački Petrovac. Iz opštine Bački Petrovac upozorili su građani da ne postoje opštinske donacije koje se dele putem telefonske prodaje, kao i da građani ne nasedaju na pokušaje prodaje u ime opštine. Nadležnim u Bačkom Petrovcu prethodnih dana javili su se građani koje je kontaktirala izvesna firma koja je u ime opštine Bački Petrovac prodaje i dostavlja predmete za domaćinstvo koje je navodno obezbedila lokalna samouprava, prenose mediji. Iz opštine pojašnjavaju da su im se javili mahom penzioneri koji su kazali da su im iz firme rekli da se donacije plaćaju ratama uz obećanje da će biti dostavljene na kućnu adresu uz pomoć opštine. Zbog tih informacija iz opštine su apelovali na građane da imaju u vidu da je reč o neistinama i da opština Bački Petrovac ne naplaći donacije niti bilo ko u ime opštine prodaje proizvode dodajući da je zloupotrebljeno poverenje građana.